dobitnici oktobarskih nagrada za 2015. godinu. Na vreme stiže isporuka toplotne energije. Počele hladne probe i dopune sistema toplifikacije. Hor Barili na nedelji iračke kulture. Turistička organizacija Požarac na sajmu turizma u Novom Sadu. Bez struje. Susret sa Charlie Chaplinom u vrtiću Čačalica. Jačeno vrućenje sa kišom. Odbor za dodeljivanje nagrade i povelja grada Požarevca na sednici od 6. i 8. oktobra 2015. godine doneo odluku o dodeli nagrade i povelja grada Požarevca. Povodom 15. oktobra, dana oslobođenja grada Požarevca, nagrade grada u neto iznosu od 60.100 dinara i povelje o nagradi dodeljuju se dr. Srećku Bosiću, direktoru opšte bolnice Požarevac, Miroslavu Isakoviću, upravniku kazneno-popravnog zavoda za žene i Vesni Pejić, profesorki razredne nastave iz Požarevca. Takođe, povodom 15. oktobra, dana oslobođenja grada Požarevca, povelje grada Požarevca dodeljuje se Prirodnom društvu Auto Mirkos DOO iz Požarevca i Duvačkom orkestru i horu Dunavska lira iz Kostolca. Iako grejna sezona zvanično počinje od 15. oktobra, termoenergetski kapaciteti u Kostolcu već su spremni za isporuku toplotne energije daljinskom sistemu grejanja za gradove Požarevac, Kostolac i okolno naselja. Sam početak grejne sezone toplotna energija će se isporučivati sa bloka A1 termoelektrane Kostolac A snage 100 MW, koji je letos remontovan i u dobrom je tehničkom stanju. Blok A2 snage 210 MW, koji je ove godine u kapitalnom remontu, bit će spreman do kraja oktobra za neometan rad, do kada će se završiti svi radovi na ovom kapacitetu. Po rečima Radovana Bogdanovića, direktora termoelektrane Kostolac A, punjenje cevnog sistema počelo ovih dana, a hladne probe zakazane su za 7. oktobar. Prema trenutnoj prognozi i dopisu javne preduzeće toplifikacije Požarevac, termoelektrana Kostolac A obaveštana je da se početak grejne sezone očekuje od 13. do 17. oktobra u zavisnosti od spoljnih temperatura. U skladu sa obavezama distributera toplotne energije u toku su hladne probe i dopuna sistema, dok će u zavisnosti od vremenskih prilika tople probe početi do kraja ove nedelje. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra, a od ove sezone na snagu stupa novi tarifni sistem za obračun i naplatu, kao i cenovnik, rekao je Zlatko Cvejić, tehnički direktor javnog preduzeća Toplifikacija Požarevac. Javno preduzeće Toplifikacija Požarevac kao distributer toplotne energije imalo je obavezu da ceni način naplate uskladi sa metodologijom koju je uredbom donela Vlada Republike Srbije. Saglasno za novi tarifni sistem za obračun i naplatu kao i cenovnik za isporučenu toplotnu energiju dala je i lokalna samouprava na sednici Skupštine grada Požarevca koja je održana 30. septembra. Cvejić kaže da je novina ukidanje paušalnog načina naplate. Novi računi će biti dvodelni sa fiksnom i varijabilnim troškovima. Fiksni deo računa pokriva troškove poslovanja distributera na godišnjem nivou, dok varijabila podrazumeva troškove za isporučenu toplotnu energiju. Osim promene u načinu naplate, uvedena je još jedna promena. Reč je o prelasku sa kubnog na metar kvadratni, kao osnove za plaćanje paušala u stanovima i lokalima. Metodologijom je predviđeno i ograničenje da cena za poslovni prostor može biti samo 25% veća od cene grejanja u stambenim jedinicama. Kao primer, račun za grejanje stambenog prostora veličine 50 metara kvadratnih do sada je na godišnjem nivou iznosio 20.888,04 dinara plus PDV. Novi načinom naplate, fiksni troškovi na godišnjem nivou iznosit će 16.354 dinara plus PDV, dok će se varijabilni troškovi koji se dodaju na fiksni deo kretati u raspon od 5 do 8.000. Požarevački gradski ženski hor Barili nastupio je na otvaranju 6. iračke nedelje kulture u Beogradu na manifestaciji pod sloganom Kulturom protiv terorizma. Pored Barilija nastupili su i irački muzički solisti i umetnički ansambl Stanislav Binički. Manifestacija je otvorena izvođenjem himni Iraka i Srbije, koja je zajedno sa horom Barili otpevala
ćerka ambasadora Iraka, četvorogodišnja Džuda. Gostima se obratio irački ambasador u Srbiji, dr. Falah Abdulhasan Abdulasad, koji je preneo poruke mira i prijateljstva svoje zemlje Srbiji i svetu, ali i odlučnost da se obračuna sa terorizmom. Poštovani pomoćnik ministra spoljnih poslova, poštovani članovi Narodne skupštine, vaša ekscelencija ambasador i članovi diplomatskog kora, uvažene dame i gospodo, mir sa vama i Božja milost i blagoslov. Ovogodišnja šesta nedelja iračke kulture održava se u vremenu koje obeležava dva važna događaja. Prvi je nezavisnost Iraka 3. oktobra 1932. godine i njegov ulazak u Ligu naroda, a drugi je 60-godišnjica od početka diplomatskih odnosa između Bagdada i Beograda. Članice Gradsko-ženskog hora Barili izveli su i dve tradicionalne iračke pesme. Publici se potom u pratnji ansambla Stanislav Bidički predstavio irački kompozitor i violinista Delšad Mohamed Said. Oni su zajedno izveli nekoliko popularnih i tradicionalnih iračkih numera. Ambasada Republike Irak u Srbiji, organizator je šeste nedelje iračke kulture, koja se u Beogradu odvija do 10. oktobra. Imajući u vidu da Republika Irak vodi odlučan rat protiv terorista koji su okupirali delove bliskoistočne zemlje, ambasada želi da pokaže da je država sposobna da se bori protiv terorizma, a da kulturno i umetničko stvaralaštvo jedne od najstarijih civilizacija sveta mogu ovdašnjoj javnosti da predstave mnogo vrednog i lepog. U periodu od 8. do 10. oktobra u Novom Sadu bit će održan 48. Međunarodni sajam turizma. Svoje učešće na ovogodišnjem sajmu uzela i turistička organizacija Požarevac, potvrdila je direktorka organizacije Davorka Mitrović. Sajam turizma u Novom Sadu je mesto koje promoviše banje i klimatske centre u zemlji, zimsku turističku ponudu iz zemlje i regiona, ali i novogodišnje aranžmane. Takođe, aktivno učešće na sajmu imaju i turističke organizacije gradova i opština. Turistička organizacija Požarevac na ovogodišnjem sajmu će nastupiti samostalno. Smatrajući važnim za sve posetioce koji dođu u naš grad, Požarevac će predstaviti svoje ugostiteljske objekte, što je novina u prezentaciji na sajmu, kaže Mitrović i dodaje da će u našoj ponudi svakako biti predstavljena galerija Milana Pavlović Barili, muzej Ergela Ljubičevo, a najveći akcenat stavlja se na Viminacijum, inače nezaobilaznu destinaciju, zaključila je Davorka Mitrović. Zbog radova na trafostanici deo Kostolca u subotu 10. oktobra ostaje bez električne energije. Ulica Industrijska, Omladinska, Zlatarska, Fruškogorska, Užička i deo Poračke ostaju bez struje u periodu od 8 do 12 časova. Pri kraju obeležavanja Dečije nedelje u organizaciji Udruženja prijatelja Čačalice održano je druženje mališana predškolske ustanove kod mesne zajednice Čačalica sa klovnom u liku Čarli Čaplina. Iskoristili smo priliku da o ovoj manifestaciji porazgovaramo sa predsjednikom Udruženja prijatelja Čačalice. Cela ova aktivnost ekološke Dečije nedelje odvija se poslednjih 5 godina uzastopce i radimo svih 7 dana sa programom
koji je predviđen i koji se, mogu vam reći, i sada u ovim lošim vremenskim uslovima, evo sve do danas realizovao. Znači, realizovali smo prvi ponedeljak, je bio deca ometena u razvoju, onda smo imali Bobinu školu glume, imali smo decu muzički dan u sredu, u četvrtak smo juče imali ekološki dan gde smo skupili 4-5 džaka tih čepova, čeps za osmeh koji se vodi na nivou Srbije, vodi ga udruženje i oni kupuju određena pomagala za prodate čepove. Znači, i to smo juče, evo sad smo ovde pred ovom realizacijom ovog programa, neće to biti onako kako bi trebalo bude na Čačarici, ali deo ćemo da improvizujemo i da napravimo i ovde, da zadovoljimo decu i da deci često poželimo taj njihov praznik, dečju nedelju, da u sreći i radosti čekaju više godina. Za vikend smo planirali sportski dan gde smo trebali da odigramo šah, karatisti, planinari, gimnastičari i svi da nam pokažu ono što mogu da nam pokažu u prirodi u jednoj, ajde da kažem, najzdravijoj ekološkoj sredini u Požarevcu. Međutim, zbog ovih, kažem, vremenskih uslova, možda ćemo to da odložimo za neko lepše vreme, a u nedelju opet isto je to veliki problem, ne znamo kako će vreme biti, ali skidanje lijana sa drveća, koje je štetno, mi smo isto to odložili, tako da subotu i nedelju možda nećemo imati nikakvu aktivnost što se dečje nedelje tiče. Ova manifestacija je trebalo da se održi kod ekološkog doma na Čačarici, ali se zbog lošeg vremena održala u prostorima vrtića. Takođe su odložene i manifestacije predviđene da se održe ovog vikenda. Jačino oblačenje koje će tokom ranog jutra zahvatiti južne i centralne predele Srbije, tokom dana proširit će se i na ostale delove zemlje. Očekuje se kiša, a bit će i pljuskova. Biće i obilnih padavina, naročito krajem dana i tokom noći. A u većini predela očekuje se da padne od 20 do 40 mm kiše po metru kvadratnom, lokalno i do 50. Duvaće umereni do jak vetar istočnih pravaca u Košarskom području, povremeno sa olovnim udarima i do 100 km na sat. Minimalna temperatura od 10 do 13 stepeni, maksimalno dnevno od 12 do 17. U Kostolcu i Požarevcu sutra jačano oblačenje sa kišom i pljuskovima krajem dana i tokom noći sa obilnim padavinama. Duvaće umereno do jaka košava, temperatura bez većeg kolebanja i kretaće se od 12 do 14 stepeni. U nedelju oblačno sa obilnom kišom, na jugu sa pljuskovima i grmljavinom, temperatura od 10 na severu do 20 na jugu Srbije. U ponedeljak pre podne i sredinom dana oblačno sa slabom kišom, posle podne prestanak padavina i razvedravanje. U utorak, nakon hladnog i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. U sredu, novo oblačenje sa kišom. U Košarskom području duvaće jak jugoistočni vetar. Dobitnici oktobarskih nagrada za 2015. godinu. Na vreme stiže isporuka toplotne energije. Počele hladne probe i dopune sistema toplifikacije. Hor Barili na nedelji Iračke kulture. Turistička organizacija Požarac na sajmu turizma u Novom Sadu. Bez struje. Susret sa Čarli Čaplinom u vrtiću Čačalica. Jačino oblačenje sa kišom.